Očekujemo razni Božića, rođenja, Gospoda Hrista Spasitelja i Boga našega. Nema radosnije dana, nema radosnije večeri od Vajnjega dana i Vajnje večeri, braćo i sestre. To je dan koji donosi radost u svaki narod, donosi radost u svaki grad, u svaku kuću i u svaku dušu, donosi radost večnu i veliku. Kao što je anđeo rekao pastirima, javljam radost veliku, jer vam si noćas rodio spas, Gospod Hristos. Malo nas je ovde večeras, ali smo mi u toj duhovnoj radosti povezani sa svima onima koji se danas nalaze po svetim hramovima, koji unose badnjak i slavu u svoje domove kao znake koji su, koji napominju rođenje u mladenca Hrista. Badnjak to je sveto drvo koje simbolizuje samog Gospoda Hrista, jer hrastovo drvo je jedno od najzdravijih, najjačih i daje najveću svetost i toplotu kada se nalaze na oganju. To simbolizuje Gospoda Hrista koji je doneo svoju božansku nauku, doneo svetost koja je obasila svakoga čoveka koji dolazi na svet, doneo toplinu u srca i duše svakoga čoveka koji veruje u njega i koji se moli njemu i presvete Bogorodici koja ga je noćas rodila. A sama nas vraća 2000 godina unazad i više, puno vreme kada je u Trevskoj pećini rodio svog mladenac Hristos, povijen i stavljen gde? Na slavu u opcije jasne, na slavu, na slavu. Jer nije bilo, kažu, mesta u gostionici gde je sveta porodica, sveta djeva Bogorodica i Josip našli skladište u jednoj ovčarskoj pećini i tu je rodio se Spasitelj sveta. To je ono što nas čini radosnim, braće i sestre, jer Gospod Hristos je došao radi nas ljudi i radi našeg spasenja, da nas oslobodi od naše teške bolesti, od greha, od smrti i od đavola. Od te tvrdoglave zlaje koje je došla rod ljudski u okovima od prvog čovjeka Adama pa do dolaska Gospoda Hrista. Hristos je došao, dakle, i za one ljude pre njega i za one koji će doći posle njega, jer je došao da pozove sve u carstvo svoje nebesko i da svima daje život večni. Oni pre Gospoda Hrista u Starom Zavetu, oni su znali da treba da dođe Mesija, da dođe Spasitelj i očekivali su ga sa nadom i ljubavlju, ali su generacije prolazile i odlazile sa tom nadom. Svi oni koji su sa takvom verom živjeli i u njega verovali i pre nego dolaska na zemlju, njih je Gospod Hristos spasio iz ada, kada je postradao na krstu, sišao dušom u ad i propovedao tamo i duhovima koji su u adu. I svi koji su ga ranije očekivali, priznavali i nadali se njegovom dolasku, oni su njega primili tamo i on je njih izveo iz ada i preveo u raj. A nas koji živimo posle Gospoda Hrista, on je dao sve svete evanđelje, dao je sve svete zapovesti, ostavio je svetu crkvu svoju i u njoj sve božanske darove kojima se ljudi spasavaju i kojima pripremamo sebe za život večni u carstvu njegovome.
Neka bi Gospod dao molitvama Svete Bogorodice, koja se dostojila te milosti i časti, da bude majka Bogorodice Mladenca Hrista i molitvama svih svetih mladenika Božih, da i mi dočekamo da se Hristos rodi u dušama našim, u srcima našim i da ga mi u sebi nosimo, a On da nas prevede iz ovoga života u najvešći glasni život u Carstvu Nebovanje i tamo da igri sa svima svetima, slavimo Njega, Gospoda Hrista, sa Otcem i Duhom Svetim, kada se rekoje i su večno s vami. Sretno vam, dragi večer. Daj Bože, hvala. Sad ćemo da idu.